Odnedavno u našoj opštini otvoreno je još jedno gradilište na projektu od vitalnog značaja za građane. Projekat rekonstrukcije vodovodne mreže odvija se već duži niz godina i realizuje se parcijalno. Nakon prošlogodišnjih radova u ulicama Svetozara Markovića i Maksima Gorkog, ove godine stare azbestne cevi se zamenjuju u ulici Bratstva Jedinstva, jednoj od dve glavne Opovačke ulice. Radove su obišli predsednik opštine dr. Zoran Tasić, direktor javnog preduzeća Mladost Opovo Dragan Živković, rukovodilac odeljenja za privredu i finansije opštinske uprave Opovo Slavko Mančev, kao i predstavnici nadzornog organa radova. Tasić je istakao značaj ovog projekta jer na taj način, pored kvalitetnih bunara i modernog postrojenja za preradu vode, dobijamo i nove cevi, što će našoj pijaćoj vodi značajno poboljšati kvalitet. Takođe, predsednik opštine najavljuje rekonstrukciju vodovodne mreže u poprečnim ulicama, kao i izradu projektno-tehničke dokumentacije za Sakule i Barandu. Evo, trenutno se nalazimo u ulici Bratstva Jedinstva. Kao što smo i obećali u prethodnom periodu, nastavljamo sa realizacijom kompletnog nastavak projekta vodosnabdevanja. Prošle godine smo završili Borisa Kidića, ove godine završamo Bratstvo Jedinstva i na ovaj način rešavamo glavne komunikacijske pravce kada je u pitanju sekundarna mreža vodosnabdevanja našim sugrađanima. Ono što možemo da najavimo za naredni period jeste nastavak celog projekta u poprečnim ulicama koja ste ostali u Opovu i naravno projektovanje Barande i Sakula, znači izrada projektno-tehničke dokumentacije koja će biti osnov za aplikaciju i eventualnu realizaciju ovog projekta u ovim naseljenim mestima. Moram da kažem da izgradnjom novog sistema sekundarne mreže, novim polietilenskim cevima i kvalitetom vode koju imamo u fabrici, napokon ćemo građanima moći da ponudimo ono što su odavno očekule. To je apsolutno potpuno zdrava pijeća voda. Izvođač radova je pančevačka firma GP Finet Engineering, a rok za završetak radova je 80 radnih dana. Tokom realizacije projekta biće zamenjeno 1800 metara cevi i postavljeno 100 kućnih priključaka. Od 6. maja, kada su startovali radovi, urađeno je 500 metara vodovoda i 20 kućnih priključaka. Vrednost radova je 10.560.349 dinara.